U narednim minutama ćemo o prvom izdanju Sarajevo Photography Award i Sarajevo Photography Festivala koji će biti održan od 13. do 15. maja u Sarajevu. Prijave su otvorene do 30. aprila, a o svemu ćemo više sa mojom gošćom, Aida Ređepagić, fotografkinja i organizatorica festivala. Aida, dobro jutro i srdečno dobrodošlica u jutro za sve. Dobro jutro i hvala vam na pozivu. Aida, takmičenje je internacionalno. Pa u kojim će se kategorijama fotografi takmičiti? Jeste, takmičenje je internacionalno i fotografi se mogu takmičiti u 8 kategorija. Dokumentarna fotografija, life fotografija, vjenčanje, modna fotografija, portretna. Nešto sam još zaboravila, ali sve informacije o kategorijama i o takmičenju moguće je saznati na našoj web stranici sarajevofotofest.com. Ja bih samo da kažem isto, evo, ja sam sinoć onako brzinski samo revidirala da vidim dokle smo sa prijavama. Ja naravno nemam uvid u fotografije, to ima samo žiri, ali sam uspjela prebrojati 16 zemalja iz kojih su se do sad prijavili fotografi. Onako moram priznati, bila sam jako iznenađena jer mi smo zaista sve vrijeme targetirali jeste takmičenje internacionalno, ali ipak je ovo prvo izdanje festivala i nismo očekivali tolike razmjere. Iz kojih zemalja dolaze takmičari? Iz Holandije, iz Kuvajta, iz Katara, iz Albanije, Srbije, Crne Gore, Hrvatske, Slovenije, Njemačke, Španije. Meni je zaista bilo iznenađenje jer mi jesmo onako kroz društvene mreže targetirali region, ali zaista nismo mogli očekivati toliki domet. I onda su i fotografi među sobom zaista dijelili informaciju jer im se dopalo kako program izgleda, ko su članovi žirija, pa je vjerovatno riječ otišla mnogo šire od onoga koliko smo mi očekivali. Zbog čega jedan ovakav festival, Aida? Šta je cilj ovog prvog Sarajevo Photography Award? Pa prije svega da bismo onako povećali broj kulturnih dešavanja u ovom gradu i da bi aktivnosti u oblasti fotografije nekako poboljšali i obogatili. Postojao je jedan divni festival fotografije ranijih godina, međutim u posljednjih 5 ili 6 godina zaista nije bilo nikakvih aktivnosti i nekako je meni iz neke moje lične želje da se nešto konačno desi ponovo u Sarajevu. Ja sam odlučila pokrenuti to samostalno i moram priznati da nije nešto što se desilo u 2 ili 3 mjeseca. To je nešto što sam ja cijele 2 godine planirala i što možda jeste onako bilo novo kad sam ja to objavila, odnosno kad smo mi ispred Sarajevo Fotofesta to objavili prije nekih mjeseci i po dana, ali je nešto što se krčka onako jako dugo. Da, lijepo je zaista što u ovom post-covidnom periodu možemo najaviti lijepe događaje. Aida, malo prije ste rekli da nemate baš sav pristup informacijama, odnosno tačnije fotografima. To ima žiri. A ko čini stručni žiri koji će odlučivati o najboljim fotografijama u, kako ste već rekli, 8 kategorija? Žiri je stvarno nešto na što smo onako najponosniji jer zaista odmah za prvo izdanje imamo fantastične stručnjake, pa je recimo žiri za dokumentarnu fotografiju Paul Lowe, za modnu fotografiju Edwin Kalić, Damir Šagolj za kategoriju Life, Arne Misirlić za kategoriju Wedding, Jelena Janković, jedna fantastična fotografkinja iz Srbije. Ona žirira kategoriju mobilne fotografije, znači postoji kategorija gdje se možete prijaviti sa mobilnom fotografijom. Eto, to su otprilike članovi žirija. I moram priznati, odabrali se zaista zvučna imena i one najbolje. Ali evo, Aida, hoćemo li reći nešto i o onim tehničkim detaljima? Kako se prijaviti, na koji način, šta je sve potrebno? Da, hvala. Prijaviti se može na našoj stranici sarajevofotofest.com. Tamo imaju uvjeti i pravila. Prijaviti se može bilo ko bez obzira da li je profesionalac ili amater. Zaista je cilj takmičenja da bude izbor najbolje fotografije, ne samo izbor najboljeg fotografa, jer kada članovi žirija imaju uvid ko se prijavljuje, onda je to nekako uvijek, kako bih rekla, daje se prednost onim malo iskusnijim, jer ukoliko se prijavljujete vi i prijavljuje se neki profesionalac,
bez obzira što vi imate fantastičnu fotografiju, možda će se dati prednost nekom drugom. Dakle, ja imam šansu. Tako je. Da pojasnimo onda gledaocima, gledateljkama, žiri će imati pristup samo fotografijama. Samo fotografijama bez imena. Na kraju će tek, onako kad mi uvežemo sve te šifre zajedno sa imenima, žiri imati uvid i ko je naravno osvojio nagradu, ali pri samom procesu odabira će žirirati najbolju fotografiju. Tako da nemamo tu ograničenje da moraju biti profesionalni fotografi. Zaista bilo ko je ljubitelj fotografije i napravio je nekad neku lijepu fotografiju, eto kažem opet ili mobitelom ili bilo kojim drugim medijem, čak je moguće prijaviti i analognu fotografiju, može se prijaviti na takmičenje. Nagrade su zaista fantastične. Ono koliko ja znam, ovo je trenutno najveća nagrada na jednom takmičenju fotografskom u regionu, u ovom dijelu Evrope. Riječ je o novčanoj nagradi također? Jeste, riječ je o novčanoj nagradi. Grand Prix nagrada je u iznosu od 5000 maraka, a također postoje i ostale sponzorske nagrade, prve nagrade, koje su također jako, jako bogate. Ono što ćemo još spomenuti jeste da će festival, pored ovog zvaničnog dijela, imati onaj nezvanični, obuhvatit će i stručna predavanja. Ja bih rekla da je i to zvanični dio, samo ga mi nismo još onako officially najavili. Evo prilike. Jeste. Evo to vam premijerno. Također, pored takmičenja fotografije i izložbe pobjedničkih fotografija, dodjele nagrada, koja će se desiti 14.5. u Sarajevskoj vijećnici, dan prije ćemo početi sa festivalskim aktivnostima. Planiramo predavanja iz različitih oblasti, iz oblasti modne fotografije. Evo recimo sad već mogu najaviti da nam dolazi jedan fantastični duo iz Hrvatske, Franjo Matković i Senja Wild. Oni su zaista ono moj kao modna fotografkinja. Zaista se nevjerovatno radujem njihovom predavanju, jer su fantastični fotografi oboje. Zatim Paul Lowe će također imati predavanje o dokumentarnoj fotografiji. On je fotograf sa nevjerovatno bogatim iskustvom od fotografisanja oslobađanja Nelsona Mandele do rata u Bosni i Hercegovini i bivšoj Jugoslaviji, do Palestine i drugih konfliktnih zemalja. I zaista je čast imati ga već na prvom izdanju festivala, tako da je to isto jedno od predavanja kojim se neizmjerno radujemo. I naravno imat ćemo program i u nedjelju. Jako, jako šarolika predavanja. Doslovno za svakoga i za svaku oblast fotografije. Da, pretpostavljam da će ovo biti izuzetno dobra prilika i za mlade fotografe, pogotovo one u Bosni i Hercegovini koji tek treba da se dokažu. Malo pre ste jako lijepo objasnili na koji način će i funkcionisati ocjenjivanje svih fotografija. Meni preostaje da vam poželim zaista mnogo, mnogo sreće u daljem radu i da vam obećam da ćemo i nakon festivala govoriti o ovom prvom festivalu fotografije, ali naravno da nam dođete sa onim najbolje nagrađenim. Biće mi drago. Hvala mnogo. Hvala još jednom. Naša gošća dakle je bila Aida Ređepagić, fotografkinja i organizatorica prvog Sarajevo Photography Festivala koji će biti održan, kako smo rekli, od 13. do 15. maja u Sarajevu. Ponavljamo još jednom, prijave su otvorene do kraja sedmice, tačnije do 30. aprila.